بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وأنا الله جل شانه غسبدار سوي سفيتوا وأنا كسلوات السلام بلغوستو أمير نبوجيك بوسلانيكا محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji iskreno čine seđdu Allahu Đelešanu. Draga omladno, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Đelešanuhu nas je počastio i zbog toga mu neizmjerna hvala što nam je omogućio da činimo seđdu Allahu Đelešanuhu. Ako fizički posmatramo seđdu, sigurno ćemo se zapitati šta je to smisao seđde. I dobro je da se to zapitamo šta je to smisao seđde. Ako fizički kad posmatramo šta ja to radim, gore pa dopadnem dole na tlo, glavu spustim na tlo, šta je to? Dakle, fizički ne možemo kazati samo ajde imamo neku tu fizičku kulturu u smislu da kada da vježba u mišiće. Seđda ima duboki smisao. Duboki smisao o čemu treba da razmišljamo i da se stvarno zapitamo šta ja to radim. Šta ja to radim kad činim seđdu? Evo, priklanjaš pet rekata namaza, koliko puta padeš. Na seđdu Allahu Dželešanu. Šta me seđda uči? Šta tu moram da uzmem, da pokupim? Šta? Koji osjećaj, koje razumijevanje i tako dalje. Braći, sestre, seđda je simbol poniznosti Allahu Đelešanuhu. Poniznosti. Totalne pokornosti. Čak imamo dakle i ruku, jer nije lako biti ponizan. A ruku u namazu, prvo ruku, pa onda seđda. Dakle, prvo ćemo malo se poniziti Allahu Đelešanuhu, dakle ne možemo baš totalno. Znači kada kaže, ja sam ponizan. Imao Talha Iskenderi spominje jednu rečenicu, kaže on poniznost pri poniznosti je najveća oholost. Na što odnosi ovo? To znači ako neko pripisuje sebi poniznost, ono ja sam ponizan. Dakle, taj stav da sebi pripisuješ poniznost, kaže Tola Skenderi, kaže to je kaže, najveća udaljenost, oholost. Ono veličanstvo tvoje, kako ti sebi to pripisuješ. Dakle, sve te osobine koje ćemo spomenuti, koje su, dakle, poruka seđde, moramo da ih vezujemo da je to Allahovo ni naše. I da nam je Allah omogućio da seđdom se treniramo, da izvježbamo, da ništa sebe ne pripišemo, da smo niko i ništa, dakle, fizički dakle, i dušom, da smo, dakle, jeli, pred njim padnuti ničice. A poniznost, o tome mislim da smo puno puta govorili kad sam dolazio, dakle, ovdje na halke, više puta govorio, je glavni uslov za razumijevanje Kur'ana. Glavni uslov za razumijevanje života je poniznost. Onaj ko nije ponizan, on ništa, dakle, on je odaljen od pravog, dakle, života, od ljepote života. Onaj ko sebe smatra, jer onaj, ona velikim, oholim, to je perda da ne osjetiš nikako ljepotu, ljubav. Ništa što Allah od tebe traži, tu ljepote, ako ima u sebi trun oholosti, ne može čovjek osjetiti. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ohol čovjeka tamo dođe na onaj svijet, kaže, neće osjetiti sutrama hiljada godina, će biti daleko od mirisa dženeskog. Onaj ko bude ohol. E zato, dakle, prva poruka, dakle, seđde je poniznost, a ona je, dakle, jeli, razumijevanje života. Znamo za ajet u Kur'anu Kerimu, jeli, da će Allah odvratit od ajeta, kaže Allah, bit će odvraćen od mojih ajeta onaj ko se bude oholio po zemlji. Seđda je, braćo i sestre, mjesto hvaljenja Allaha Đelešanuhu. Da ga hvalimo. A znamo da je zahvalnost uslov za ispravno vjerovanje. Sve ima svoju suprotnost. Svjetlo, mrak, dan, noć, tako dalje. Međutim, suprotnost od zahvalnosti, kao sad neko rekao, jeste nezahvalnost. Međutim, u arapskom, dakle tamo, u kuranskom tekstu, nema taj izraz nezahvalnost, nego bukvalno prevedeno nevjerstvo. Fadhkuruni adhkurukum waškuruli wala tekfurun. Budite mi kaj zahvalni, nemojte biti nevjernici.
Dakle, zahvalnost je toliko bitna osobina, uslov za čisto vjerovanje. Ko nije zahvalan, kaže Allah dželle šanuhu kuci, ne traži sebi drugog gospodara osim mene. Na seđdi vježbamo tu zahvalnost. Dalje, seđda je, braćo i sestre, mjesto robovanja Allahu dželle šanuhu. A robovanje je smisao života. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine nisam stvorio ni zbog čeg drugog osim da mi budu pokorni, da robuju. U komentarima ovog ajeta stoji إِلَّا لِيَعْرِفُونَ, dakle da je Allah džanu, dakle rekao kao tumačenje, ljude i džine, džine i ljude sam stvorio da me spoznaju. Šta je smisao robovanja Allah džanu? Upravo spoznaje Allah džanu. Tim što mu robujemo, dakle, nekako robovanje, pričao sam nekada s jednim čovjekom koji je učen, kada je nekako mi ta riječ robovanje, budeš rob Allahu. Kod nas riječ rob uvijek asocira nešto negativno, jel da? Rob nečiji, zatvor, ovo, ono, tako daš. Pa ne znam koji termin bi upotrijebili, evo ovdje u ovom komentaru, dakle, spoznaja. Dakle, zato što nama robovanje omogućava da spoznamo ko je Allah, da ga shvatimo, ko je on. Sežda je, braće i sestre, mjesto ljubavi. Mjesto ljubavi. Sežda je mjesto intime sa Allahom. Tu, kad si na seđdi, kaži Allahu Đelešanuhu šta god hoćeš. Reci mu. Reci mu to što te tišti. Reci mu što te boli. Reci mu Allahu, treba mi to i to. Kad pojiš na seđdi. Znamo, jel, tema vam je evo, već nekoliko puta, dakle, u Buhari izbrika hadisa, dakle, jel, poglavlja o seđdi tilave. Dakle, sežda mimo namaza je ta sežda kad se prouči neki kuranski ajet, pa koga čuje i dakle ili ga prouči, treba učiniti seđdu. Mimo ti seđdi, kad god osjetiš potrebu da učiniš Allahu seđdu, da se zahvališ Allahu, da mu kažeš nešto, da od njega tražiš, učini seđdu, samo se prema kibli okreni Allahu, ja kibli, ja rabbi, ja ti padam na seđdu, evo. Čak i ako abdest nemaš, bolje da imaš abdest, ali ja, pani Allahu na seđdu, ako imaš priliku, naravno. Sežda je mjesto, odnosno sežda je ključ za potpunu slobodu. Ključ za potpunu slobodu. Jer smo slobodni onoliko koliko ne robujemo nikom drugom osim Allahu uzvišenom. Toliko smo slobodni. A pravo zarobljeništvo je robovanje ljudima, stvarima, materiji. Ili ne do Allah, robovanje samom sebi. Jer kaže gospodar Muhammede, ti nećeš biti čuvar onima koji su svoju strast izabrali za svog Boga. Šta je strast? Sam sebe. No, sam sebe, da sebe robuje. On je zakon sam sebi. E kaže Muhammede, ne možeš njemu biti čuvar. A čuvar će biti Muhammede selam onima koji su izabrali Allaha za gospodara. U stvari, onoliko koliko se budemo odaljavali od robovanja stvarima, ljudima, dunjaluku, a pridržavali robovanju Allahu džellešanuhu, tu je prava sloboda. Tu je ključ slobode. Zato je sežda mjesto, jeli, slobode. Sežda je poziv od Allaha džellešanuhu onima koji žele njegovu prisnost i blizinu. Kad pitali njega, bi li vi volili da budete Allah, blizu Allahu džellešanuhu, pa ko ne bi rekao, ko volio sežda, dakle poziv, da bude u njemu blizu. Međutim, postoji neko ko želi da mene i tebe svim stresima udalji od sežde. To je njegov posao. Čak i ima dozvolu da to radi. To je šejtan prokleti. Allah mu dao radnu dozvolu, tako ćemo kazati. Da mene i tebe odvraća od seđde. Ima. Kad je pitao Allah džellešanuhu, mogu li ja njih napadati, mogu li ja njih odvraćati? Kažem, Allah, možeš. A nećeš moći ništa iskrenim. A onaj ko pada Allahu na seđdu i svjestan je Allah džellešanuhu, dakle nastoji i trudi se da bude iskren, e tim neće moći šeitan ništa. Zato je šeitan tamo kazao, napadat ću ih iz desna, napadat ću ih iz lijeva, napadat ću ih iz prijeda, napadat ću ih iz traga. U Kur'anu kaže. I nije kazano, ovdje kažu komentatori, nije kazano da je šejtan kazao napadat ću ih od ozgo i od ozdo. Svi strana će napadati, ali neće moći od ozdo i od ozgo. Što? Kažu komentatori, ne može od ozdo zbog seđde, ako je imamo, i ne može od ozgo zbog dove, ako imamo dovu. Oni koji nemaju dovu i nemaju seđdu,
šeitan ih vrti oko prsta ko što bili malom djecu. U zadnjoj seđdi, kad gledamo Kur'an i Kerim, dakle, redom, pa u suri Ikre je zadnja seđda i tilavet tamo kazano, kaže, ne slušaj ga, već padni na seđdu i kaže, približi se. Ovdje je jako bitno da prokomentarišemo da je Allah džellešanu kazao ne slušaj ga, ali se odnosi na šeitana. Ali nije Allah kazao ne slušaj šeitana, već Allah kaže ne slušaj ga. Što znači ne slušaj niti bilo koga drugog, mimo šeitana, ko te odvraća od seđde. Ko te odvraća od seđde. Ali pazite ovo, hajmo samo vratiti da ponovimo šta je to seđda. Šeitan te možda neće napast da činiš fizičku seđdu. A šta je seđda, malo prikazali smo? Poniznost, zahvalnost, robovanje, ljubav, intima, blizina. To su seđde. To su seđde. Ti kad si negdje gdje nisi fizički sposoban činiti seđdu, kako ćeš učiniti seđdu Allahu džellešanuhu? Svaki gest poniznosti radi njega je njemu seđda. Svaki gest robovanja njemu je njemu seđda. Svaki gest kad pokažeš ljubav prema njemu je njemu seđda. Svaki gest poslušnosti na bilo šta što Allah od nas traži je njemu seđda. Allah dao da to vježbamo, takav odnos života, da vježbamo fizički. Pa 5 puta vježbamo tokom dana, jel da 40 ima, dakle, rekiata, tokom dana kolega sve sunete i farze, po 2 seđde, 80 puta padneš na seđdu. 80 puta padneš, dakle, Allahu ličici. Ne bi istenirao da u komunikaciji s ljudima budeš ponizan, budeš Allahu zahvalan, da robiješ njemu. To su te prave seđde. Jer šeitan neće čovjek odvraćati od fizičke seđde ukoliko on ne vježba da bude ponizan, zahvalan i tako dalje. Poznat je hadis, ili poslanika je selam, rob je najbliži gospodar na seđdi. Hasan Basri u komentaru ovog hadisa kaže, kao da je Allah džellešanuhu ukazao, robe moj, kada vidiš da sam ti dozvolio da padneš na seđdu, pazi ovo, kada vidiš da sam ti dozvolio, Allah nam dozvolio da na seđdu padnemo, jer postoje i oni ljudi kojima Allah nije dozvolio. Neko će kazati, dobro, kako Allah nije dozvolio? Pa onaj ko se oholi, njemu Allah ne dozvoljava. Ko se bude ono trnku pokazao, dakle, poniznosti, iskrenosti, hajde sad, dobro, na seđu pani, pa vježbaj, dakle, pravu poniznost. A ne, ne, neko je odabrao put oholosti, put sljeđenja svojih strasti. Njemu nije dozvolio da pani Allah na seđu. Pa to je čast da panemo Allah na seđu. Kaže Hasan Basri, kao da Allah kazao, robe, kad vidiš da sam dozvolio da Allahu padneš na seđdu, znaj da sam ti blizu. Znaj da sam ti blizu, pa kaže, zato se i ti potrudi da se meni približiš.